Nakon reči Ibn Tejmije prelazimo na njegovog učenika, jednog od njegovih učenika, Ibn Qajima el-Džauzija. Znamo da su Ibn Qajim, Ibn Kathir, Imam Zehebi i slični njegovi učenici. Ibn Qajim je rekao u jednom kraćem citatu, u jednom kraćem navodu, u dijelu Ahkam ehli zimme, odnosno propisi vezani za ehlu zimme. Ehlu zimme su, kao što znate, zimije. Mi kažemo, jeli, zbog nepostojanja slova z, harfa z, odnosno slova glasa z u našem jeziku, kod Albanaca ga ima, ima ga i kod nekih jezika evropskih tipa engleskog i slično slova z. Uglavnom, ahkamu ehli zime, odnosno propisi ehlu zime, propisi stanovnika štićenika, nevjernika, a štićenika islamske države, odnosno propisi kršćana i židova, uglavnom onih koji su zaštitili svoju krv i svoju čast i svoj imetak u islamskoj državi, na taj način što plaćaju džiziju muslimanskoj državi i na taj način ostaju u svojoj vjeri, ali ostanu poniženi na jedan način. Pa ovo je knjiga u kojoj je Ibn Qayyim spomenuo propise koji se vežu za takve stanovnike, nevjernike, ali ipak stanovnike islamske države, čija krv, odnosno život i metak je často zaštićeni. Pa kaže Ibn Qayyim, Kur'an i potvrđeni iđma su naveli da je din Islama derogirao, dokinuo sve vjere koje su bile prije njega. Dakle, Kur'an i iđma, potvrđeni iđma, su naveli, rekli da je vjera Islama, din Islama, derogirala ili dokinula sve vjere koje su bile prije njega. Ja ću reći vjere, često kažu sve vjere, ciljujući na sve objave. Naravno i vjere još prije. Ako je Kur'an, zastaću halalite, ako je Kur'an derogirao Teurat i Inđil, pa makar i onakvim kakvi su bili prvobitno, zato što i prije nego što su iskrivljeni, makoliko bili puni pravde, a sigurno su bili jer su od Allaha te barek vetala vrhovnog pravednika, jedinog apsolutno pravednog, od njega je sva pravda i svi mi ako smo ikada pravedni samo podučeni od njega i njegovom pravdom to možemo biti, ali kažem, iako su njegove objave bile pune pravde, bile su privremeno aktuelnih i važećih i za to vrijeme, za to mjesto, za taj narod potrebnih i prikladnih propisa. Pa ako je Kur'an došao, moje su riječi, ako je Kur'an došao da derogira Teurat i Inđil, makar i onakvim kakvi nisu još izmijenjeni bili, kako da nije Islam došao da zamijeni i da derogira vjere prije njega onako iskrivljene kakve su ono što su oni napravili i izmasakrirali od Allahove objave. Dakle, kažem, Kur'an i iđma potvrđeni iđma su naveli, rekli da je din Islama derogirao, dokinuo sve vjere koje su bile prije njega i da kogod se pridržava onoga što su Teurat i Inđil donijeli, ko se god se pridržava onoga što su donijeli Tevrat i Inđil i ko ne slijedi Kur'an je kafir. Kogod ne slijedi Kur'an je kafir. Zastavim na moment, samo braći i sestre, posebna poenta ovog i prošlog predavanja u odnosu na ona dva prethodna jeste, jer govorimo o kufru u dijelu. Malo prekada smo rekli za Ibn Tejmije, dakle nigdje, poenta je trebala moja da bude, da nigdje Ibn Tejmije ovom ovako jakom, žestokom, prijetećem pasusu citatu koji nije istrgnut iz konteksta, koji nije trajao šest riječi sa tri tačke prije i poslije, već je citat od 7-8 ili više rečenica i vraćanjem na ajet iz Allahove knjige, kad Ibn Tejmije spomenuo trojicu hakima, sudija, a onda rekao šta je još gore od njih. Nigdje Ibn Tejmije, ni kod ove prve trojice koji sude u pojedinačnim slučajevima, a najpreći su da budu u džehennemu, niti kod ovoga kasnije koji je zamijenio čitav šerijat, zamijenio ga ljudskim zakonima, nije spomenuo uvjerenje. I nije rekao onaj ko misli da je to dozvoljeno, on je stanovnik džehennema. On je najpreći da budu u vatri, on je nevjernik, on je učinio kufr. Ne, nigdje nije rekao onaj ko misli da to smije da radi, on je kafir. Nego je rekao, sudija koji je bogobojazan, ali donese hukm bez znanja, on je od stanovnika vatre. Nema vjerovanja i znanja i tvrdnje i slično. Pa kaže, ako je učen, ali donese presudu koja se suprotstavlja ono što zna da je ispravno, onda je opet od stanovnika vatre. Ako donese hukm bez pravde i bez znanja, još je preći da bude stanovnik džehennema. To je ovako ako u pojedinačnom slučaju, ali ako sprovodi i onda cit. Dakle, ako donese čitav sistem i sve izmijeni, čitav din, onda će mu Allah suditi. Onda, dakle, riječi nema o njemu. Govori ako je pojedinačno, od ehlu nara je, ako je to i to, od ehlu nara je, a ovaj ko sve zamijeni, on je njegovo stanje kod Allaha, u smislu teško njemu od gospodara svjetova. I nigdje Ibn Tejmije nije rekao, ako vjeruje da to smije raditi, ako smatra da mu je to dozvoljeno, ako misli da je sud kojim sudi, zakon kojim vlada, da je bolji od Allahovog, samo uz to uvjerenje postaje nevjernik, ne. Već čim je to uradio, on je džehenemlija ako se od toga ne pokaje. Što je naše vjerovanje. Napominjem, ako se od toga ne pokaje. Čak ni Ibn Tejmije nije to rekao, eto mi ćemo, Ibn Tejmije nije znao šta će nam se sve pripisivati, nama koji se držimo njegovih riječi, od strane onih koji se, eto,
pozivaju na njega, ne znaju što je on vjerovao i druge su vjere od Ibn Taymije rahmetullahi alejhi. Pa kažem ponovo, dakle, kažem Ibn Qayyim, Kur'an i Iđma da su spomenuli da je Islam došao da zamijeni, da dokine, da derogira sve vjere prije njega i kaže ko god se pridržava, primijetite da nema nikakvog vjerovanja i nikakvog ubjeđenja i etikada, smatranja, da je rekao, da mu je dozvoljeno, već kaže ko god se pridržava onoga što su donijeli Tevrat i Inđil, a ne slijedi Kur'an je kafir. Nastavlja, kaže, Allah je derogirao sve propise u Tevratu, Inđilu i drugim umetima i on je učinio obavezom dvijema sortama, odnosno vrstama, džinnima i ljudima, da se pridržavaju zakona Islama. Tako da nema ništa zabranjeno izuzev onoga što je Islam zabranjuje i nema ništa naređeno osim onoga što Islam naređuje. A ja imam sliku pred svojim očima Erdogana koji govori, a iza njega stoji ogroman natpis Hukm pripada narodu, sud pripada narodu. Danas sam gledao klip, jedan brat mi je poslao, klip u kome u emisiji na srpskoj televiziji bivši takozvani muftija Zukorlić raspravlja tražeći od skupštine da njemu i šestorici njegovih sunarodnika obezbijede mjesto za obavljanje molitve usred skupštine, želi da bude tagut, a da se klanja Allahu. Oteo Allahu, oteo uz njegovu dozvolu, kao iskušenje njemu, oteo Allahu njegovo jedinstveno pravo da donosi zakone svojim robovima, postao lažni bog, šerik mimo Allaha, uzeli ga ljudi za Boga mimo Allaha, a on želi da klanja namaz u skupštini. No, kada mu čovjek koji se suprotstavlja njemu i stav drugačiji ima i misli da ne bi trebalo da mu se dozvoli njemu i sličnima da obavljaju bilo kakvu molitvu, kršćansku ili muslimansku unutar skupštine Srbije, taj njegov protivnik kaže mu da bi se to kosilo sa sekularnošću države Srbije, odnosno ako bi dozvolili da se krste klanjaju ljudi unutar skupštine, to bi narušilo princip odvojenosti crkve i vjere od države. I kaže mu, vi možda za 10 godina bili ste muftija, kaže mu Srbin, kaže mu, možda biste za 10 godina pokušali ili zaista uspjeli da postanete predsjednik Srbije. I onda možda, kad već tako, jeli, ne poštujete možda odvajanje vjere od države, možda biste pokušavali da nametnete, da zavedete šerijat. Vidite kako se na to ismijava. Zukorlić riječima otprilike kao, ma dajte, ma gdje, ma kaj, evo, dajte mi šansu pa da vidite. Eto, da vidite da toga nema ništa. Ljudi, zar nemojte pričati te gluposti, zar ne znate da ja svim svojim djelovanjem ili kad bi postao predsjednik i sad u skupštini, svim svojim djelovanjem ja se obavezujem da slijedim i da se pokoravam Ustavu i da je to moja vodila ili neke riječi slične toj. Dakle, to je postoji na YouTube, nešto najsvježije. Možda 15 minuta, vrlo korisno se pogleda. Halalite što odemo od teme malo. S jedne strane zvuči onako malo kao, eli, traži svoje pravo među Srbima u sred skup. Ko ne zna Allahov din, on će ga uzeti za halifu tog istog Zukorlića, kao što su ga uzeli. Sultan, jeli, kao Erdogan, kao on. Znači, u sred skupštine Srbije on ima hrabrosti, on ima, eli, odvažnosti, glas da pusti, da traži, da klanja, ne stidi se od toga, je svi kako on ponosan i tako. Mislim, bez obrazlog. A ovamo, znači, kršenje Allahovih prava na najvećem mogućem nivou, ali ljudi ne znaju Allahov din i onda zavaraju se, zaslijepijem se oči nekim sitnicama, ovamo ne vide provaliju, a hvale nekakvu sitnicu. Zamislite, dakle, taj moment gdje on otvoreno govori, ili ono što sam pominjao, postoji klip poznat, znači, prije mjesec, dva, tri, na internetu, na hrvatskoj televiziji, gdje Bakir Izetbegović govori da, gdje se uvrijedio čovjek što su mu Hrvati tamo podmetnuli, što mu je Dragan Čović tamo nahuškao te evropske parlamentarci, ili šta su ti tamo po Briselu, da, kao u smislu, on želi njemu slični u Bosni da zavedu šerijat, islamski zakon, islamsku državu, i on se pere od toga i ljuti se što mu se to uopšte pominje, nemojte pričati gluposti, želite sada da izađemo odavde, ja. Kako možete znati, ne znate da smo mi primjer sekularnosti, da smo mi primjer demokratije i suživota i međureligijske tolerancije i šta sve nije namlatio tamo nadrobio. Pa kažem, te scene imam i te izjave imam, a čitamo da kažem Lokajim Allah je derogirao sve propise u Tevratu, Inđilu i drugim umetima i učinio obavezom objema vrstama i džinima i ljudima da se pridržavaju zakona Islama i nema ništa zabranjeno izuzem onoga što Islam zabranjuje i nema ništa obavezno izuzem onoga što Islam naređuje. Ahkam ehlu zime, prvi tom, 259. strana.